Sve je izvjesnije da stranka demokratske akcije neće podržati imenovanje Božovića u savjet ministara BiH, dok SNSD ne izabere bošnjačkog potpredsjednika Narodne skupštine Republike Srpske, gdje još niko nije imenovan, nakon što je Senad Bratić iz SDA podnio ostavku na ovu poziciju. Iz SNSD-a odgovaraju da SDA uvijek traži nešto novo i da je neprihvatljivo da se dogovori za jedan nivo vlasti dovode u vezu sa drugim. Oni su dobili svoje, imenovano 4 zamjenika i 3 ministra i sada odjednom osporavaju već ono što je dogovoreno. Dakle, to nije prihvatljivo i mi takvu vrstu priče nećemo naravno prihvatiti. Ako žele da razgovaraju se na etitetskom nivou, onda ćemo organizovati sastanak. Ja sam razgovarao telefonom sa Izetbegovićem i rekao, nije problem da mi razgovaramo o svakom pitanju, ali na entitetskom nivou. Ali imajući u vidu potrebu da ne osporavamo kadrove, kad to ušli jedni drugima da osporavamo, nikad ništa ne formirali, ali za nas je bilo veoma teško prihvatiti Biseru Turković na mjesto ministra inostranih poslova, ali nismo osporili, zato što smatramo da je to stvar, naravno, bošnjačke strane. Dodik je rekao i da SNSD želi da dobije mjesto potpredsjednika Federacije Bosne i Hercegovine, jer su, kako tvrdi, oni jedini legitimni predstavnici srpskog naroda u federaciji. I da u tom pogledu sasvim je logično da mi imamo potpredsjednika federacije i da imamo, budemo viđeni da budemo i da participiramo u samoj vladi federacije. Kako će to izgledati? Prvo zavisi od toga kad će doći do formiranja vlade federacije. I hoće li doći u ovom mandatu, ovo što to još niko ne zna. Predsjednik SNSD-a je demantovao navode da je neko unutar vladajuće koalicije u Republici Srpskoj tražio smjenu ministra energetike i rudarstva Srpske Petra Đokića. Ne znam. Naravno da ste vi znatiželjni, to razumijem i pogotovo što radite taj posao koji radite, ali nikako ni na jednom formalnom mjestu o tome nije razgovarao. Niti ima posebnih nekih, ali ima špekulacija. Ja sam doživio sam da sam 10 puta bio smijenjen, pa su me pitali jesam ili nisam, ali eto. Dodik je najavio i 7,5 milijardi maraka za investicije u Republici Srpskoj, od čega, kako je rekao, više od milijardu će biti obezbjeđeno samo u ovoj godini, ne precizirajući od kojih kreditora namjerava da dobije taj novac. Poručio je da je prioritet gradnja kardiohirurgije u Banja Luci, bolnice u Doboju, autoputa od Doboja do Mosta na Rači, kao i sanacija magistralnih puteva u Srpskoj, za što će, kako tvrdi, biti izdvojeno 200 miliona maraka.